Prostor koji danas obuhvata teritorija opštine Odžaci tokom 15. veka nalazio se u sastavu Mađarske kraljevine koja je u tom periodu predstavljala jaku vojnu silu, ali tokom prve polovine 16. veka od Mohačke bitke zauzeo je turski sultan Sulejman Veličanstveni. O stradanjima nakon Mohačke bitke pisao je učesnik te bitke Stjepan Brodarić, sremski biskup i državni kancelar. Dan i noć posle bitke neprijatelj je obilazio okolni predeo i sve što se pred njim našlo, palio i pustošio, nije se smilovao nikome, ni prema polu, ni prema starosti, pisao je Stjepan Brodarić. Tokom zaštitnih arheoloških istraživanja tokom 2011. godine na trasi gasovoda Srpski Miletić-Bogojevo kod Fazanerije, 2 kilometra od samog naselja Bogojevo, istražen je srednjovekovni lokalitet koji se datuje baš iz tog perioda. Dužinom od 500 metara otvorenog rova za gasovod u sloju svetlo mrke zemlje pomešane sa pepelom i gareži nalaženi su delovi lonaca, poklopaca, krčaga, kao i drugih posuda koji su karakteristični za period poznog srednjeg veka. U centralnom delu tog naselja pronašli smo jednu keramičarsku peć, odnosno naišli smo keramičarsku peć, da, prečnika oko 2,5 metra. I naravno, ta keramičarska peć je bila u sklopu keramičarske radionice. A pored nje smo našli jamu koja je sadržala materijal, uglavnom posude, lonci i poklopci i krčazi, koji su bili deformisani pri pečenju ili nakon pečenja, pa su imali neke deformitete i nisu išli dalje u upotrebu. Tako da, da su odlagani u ovu jamu. I kasnije su verovatno, odlagani su da bi kasnije mogli da se koriste za pravljenje drugih, pravljenje gline za druge predmete. Odnosno, ta keramika se ponovo drobila, ta neiskorišćena keramika koja ne može da se koristi, ponovo se drobila u prah i koristila se kao, dodavala se u fakturu za nove predmete u grančarskim radionicama. Tako da smo mi u toj radionici uglavnom našli te lonce, poklopce i krčage koji su danas izloženi u našoj muzejskoj jedinici. Muzejska jedinica Narodne biblioteke Branko Radičević iz Odžaka u skorijoj budućnosti u Srpskom Miletiću će organizovati prezentaciju arheoloških lokaliteta u Srpskom Miletiću u periodu od praistorije do poznog srednjeg veka. O mestu i vremenu održavanja prezentacije svi zainteresovani će biti blagovremeno obavešteni.